يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله جل جلاله: donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, na njegove ashabi, na suni koji ga slijede su u njega dana. Zadnja dva sustra govorili smo o pojavi Mehdija, je li tako, i dolasku pojavu Deđala, je li tako. Svakako, treća stvar prati ove dvije, a to je dolazak ili silazak ili pojava Isa alaihi salam. Prije što kažemo od samom silasku, potrebno je da kažemo i o samom njegovom rođenju nešto, jel' tako? Šam je zanimljiv odavno, jel' tako? Odavnina. I najstariji grad na zemaljskoj kugli je Damask. Danas najstariji grad koji postoji na zemaljskoj kugli je Damask. I uglavnom poslanici ili većina onih koji su spomenuti u Kur'anu i oni možda koji nije spomenuti, većina je prošla kroz Šam. Jel' tako? U bilo kojem smislu. Poslanik sam sveme prošao kroz Šam, jel' ili nije? A? Bio je, kako nije bio? Prvo je dolazio kao trgovac, drugo je dolazio kao poslanik, jel' tako? Iako je bio blizu na Tebuku, ali kad je u pitanju Isra'a Mi'rađ, dolazio je u Kuds, klanjao je s poslanicima, iz Kudsa je uzdignut na nebesa, tako. I drugi poslanic, prije poslanika, salasaleme, prošli su kroz Kuds, je li tako? Preko Nuh, ali selam, Ibrahim, ali selam, Jakuba, Isaka, Jusufa, Sulejmana, Dauda, Musa, ali selam, i samog Isa, ali selam. Jel' tako? Imranova žena, ili im bilo je od običaja u to vrijeme, u Šamu, da muški hizmete džami, hram, jel' tako? Neće žene hizmeti hram. Ni danas ne imamo žena koje su hođe, osim zna se da trfi nekada, jel' tako? Pašan uputi muslimane. Pa je željela da Allašanu da njoj dijete koje će izmetiti. Međutim, kada je rodila, rodila je žensko. Rodila je žensko. A žensko nije ko muško. Međutim, Allašanu da će iz tog poroda dođe drugi porod koji će izmetiti. Jel' tako? U to vrijeme vladao je Šamom ko? Rimljani. Jel' tako? Ko je bio namjesnik, koji Cezar je tada bio na vlasti, kako se zvao? Ko je bio u to vrijeme papa? Imamo te informacije. Imamo, ali ne znamo. Imamo informacije, ali ne znamo ko je. Dobro. Namjesnici bilo je arapski plemena, bilo je židova, jel tako? I židovi su uglavnom bili u Kucu. Iako su Rimljani vladali, međutim, oni su ostavili namjesnike, Arape kod Arapa, Židove kod Židova, jel tako? Prije, znači, Isa alejhi selam živio je Zekerija alejhi selam, jel tako? I on se brinuo o poznat događaj kod se brinuti, pa je Allah želio da se Zekerija brine o Merijemi. I kao mala djevojčica, već od deseta godina, već se osamljivala i zikrila i klanjala po noći. Djevojca 10 godina, 12 godina, zamislite da klanja cijelu noć, da je noge otekla. To je priprema za ono što slijedi. Kada je Zekerija alejhi selam vidio
kada bi dođe nekad u zijara da donese hranu gdje ona klanjala, nađe kod nje hrane. Ako je zima, nađe ljetno voće. Ako je ljeto, nađe zimsko voće. Zimsko voće, naranđa i šta ja znam, tako onda tek stiže sad u kasnu jesen i tako dalje. Pa ljet nema naranđe, ali zimi nema jagoda i tako dalje. Pa kaže, odakle to? Kaže, Allah šanu meni, donesi, da, dao mi Allah šanu. Jer znam ko meni šabi u gajri hisa. Pa Zekerija selam bio je star i nije imao djeci. Pa je zamolio Allah šanu da njemu da, da njemu da dijete. Jel' tako? Dok je ona zikrla i dok je ona bila još kod djevojčica, jer ona će u 15. godini roditi sali selam, meleci su već njoj dolazili i kazali ti treba da zikriš, da, jel, da se ponašaš tako i tako, dali smjernice, dali pravila. I govorili da će obveseliti sa porodom. Sve dok nije došao Džibril da se vam jednog dana, u suri Merijem, jel tako, kada je poslao ga u liku savršenog muškarca, lijepog muškarca, jer ona iz mihrab, iz harema ne izla osim radi svoje potrebe. Znači, cijelo je vrijeme boravila u mešćetu, zikrla je, klanjala je. Nikad nije izlazila, osim radi potrebi. I nije izlazila osim kad imala hajs, kako se navodi. Zato kad su optužili Merijem, kažu, em je učinila zinaluk, em je učinila kad imala hajs. Znači, jel tako, em je još ovako pobožna. Pa su optužili sa svake strane. Pa kada jednog dana izašla, Džibril selam je tako sreo i rekao da Allah mu poslao da joj da sina, da joj da dijete. Pa je kažu puhnu u nju. Ulema sad razlazi kako se desilo, da li se desilo posebno isto tako nadahnuće, neki kažu da je puhnu u njezine grudi, pa je od toga došlo materinstvo, neki kažu da i kada je puhnu njena prsa, da ipak prirodno, da i taj dah ili duh od Džibrila selam uđe kroz polni organ. Ali nije bitno. To su sitnice koje nema potvrđeno kako je ona kako je došlo do začeća. Pa ona zanijela. I prvi koji primijetio da je ona trudna je, kako se navodi, Jusuf Nadžar. Ne znam, tajžić ili tečić šta dođi. Pa je pitao, je li, šta je to, šta je se to dogodilo? Pa ona je rekla koga je stvorio Allah Dželešanu prije mene. Pa je pojasnila da je Adem alejhiselam Allah Dželešanu stvorio bez oca i majke. Havu je bez ženi. Ovaj će biti rođen bez oca. Drugi koji je primijetio bio Zekerija alejhiselam. Pa je primijetio da je trudna, pa je pitao, kaže, i njemu isto odgovorila. Kada se srela sa Zekerijahovom ženom, njeznom sestrom, je li tako? Kaže, primjećiš da sam trudna. Kaže, na njoj primjećiš ti da sam ja trudna. Ona je nosila Jahja alejhiselam, ona je nosila Isa alejhiselam. Pa zajedno rodile. Pa su zajedno rodile. Mjesto ko znazi u Betul Maqdis, zove se Betul Lahm, jel tako? Allah što nam dao da ona šta? Osjeti da porođa blizu, izašla iz, osamila se, i Allah što nam dao djevojci od 15 godina da rodi dijete, ona sama. Zamislite koja je tu situacija. Gdje je babica? Gdje je djeca? Kako se ponaša? Šta radi? Ja lejte ni, mi to kableha, da kaže da sam bolno prije ovoga umrla. I kaže da je to govorila zbog toga, zbog porođajnih bolova, da su bolovi bili tako nesnosni, a neki kažu da je ona predosjećala šta će nju i kako će nju optužit, pa da zbog toga je željela da nije prije toga rođena. Ili jedno je zbog drugog. Nije bitno. Kada je se porodila, kaže, zovne ona ispod nje. Neki kaže zovno Džibrila i selam, jel tako? A neki kaže da je sam Isa, ali je sam zovno. Pa kaže ti otiđi svom narodu i šuti, nemoj ništa govoriti. Samo pokaže na ovo dijete. Kad je ona donijela dijete, ušla u grad, kad su ona donosi dijete, šta je u Merijama? Činila si.
nešto čudno, tvoj otac nije loš čovjek, mat nije bila kurva, ovo ono, ha? Nije, kaže, ne valjalca ovo ono, ne, bukvalno se kaže da, jel, da se misli, da, ne može dijete doći iz zraka. Pa ako je neko neudata rodi dijete, znamo kako je došlo. Možemo i koristiti različite izraze da bi to bilo malo ljepši. Metalaš nam govori berija, berija i kurva. Pa kaže, uprla je dijete. Prsto. Šta ćemo mi, šta ćemo djetetu govoriti? Malo dijete, šta hoće da kažeš? Pa prvo što Isa je sam progovorio jeste inni Abdullah, ja sam Allahov rob. Pogledajte sve, znači, ja mogu reći ovako, pojašnjava to ono. Međutim, prvo što je progovorio inni Abdullah. Pa je pojasnio onda, je tako da će biti, onda je pojasnio i poznat događaj i poznat jajeti. Nakon toga, Isa selam odrasta, pa kažu, odmah od rođenja je pokazao neke, Allah mu dao neke muđize i znakove, da se razlikuo od druge djeci. Pa se navodi da je Merijem bojala se za njega, da je sa Jusom izašla i sa Salomima razliši gdje je otišla. Neki kažu da je otišla u Egipat, da su Egipat sklonila i provela nekoliko godina u Egiptu, pa je posle toga naređena da se vrati u kuc. A neki kažu da se neka sklonila negdje kod Damaska, ako nekako brdo. Uglavnom, bilo kako bilo, bilo da je išla u Egipat, da se sklonila tamo nekoliko godina, ili da je na drugo mjesto, uglavnom sklonila se iz kuca nekoliko godina. Pa je naređena da se vrati kuc. I kao dijete, a tako, ona je već pokazao što je imao od odlika koje je lično dao, do svoje 30. godine, kada mu je došla, objava da lađe šanu i inđir. Tri godine nakon toga provješi, jel tako, u svom pozivu. Međutim, Isa je sada kome je poslao? Kršćan, jel tako? Ha? Kome? Židovima. Kako? Jel poznat? Jel poslao kršćan ili vrima? Kome je poslao? Jevrima. Ha? Vrima, se uzna vrima. Kršćanima. Kako nije kršćan? Poslije skršćan. Oni su postali kršćani nakon... Jevreji postali. Ne. Izmislili jevreji. Jes. Ne, u to vrijeme, rekli smo, zbili ko? Rimljan su držali kuc. A obično kad se radi o svim osvajačima, je li tako, Rimljani, Evropljani nisu bili ono što su bili Jevreji. A Jevreji nisu bili Arapi. Arapi nisu Perzijanci, a Perzijanci nisu Turci. A Turci nisu Bosanci. I mi ako pogledamo u istoriju, to je u istoriji tako bilo i do današnjih dana je tako. Otprilike uvijek je da jedna ta nacionalnost, kako je danas zovu, narodnost, je li tako, ne voli oni u drugu. Znači, Arapi nikad nisu voli Turke, nisu Turci voli Arape, nikada, i danas dan se ne voli. I znači, problem koji je bio između Turaka i Arapa, je li tako, bio zbog sucizma i arapizna. Problem između Perzijanaca i Arapa, Perzijanaca i Grka. Turci nikad nisu Bosance voljeli, mislite da jesu? Turci glume ovo što nama govori da nas voli. Turci su nas zapamtili, a, ko glupe, ko neučene i ko neposlušan narod. I Bosanci su uvijek pokušali odvojiti Turske, ili nisu? Godinama su pokušavali da se izvadi iz turske vlasti. Ko su Arapi pokušavali da se izvadi iz turske vlasti. I jedni i drugi su dizali revolucije. I nekad je Bosna, Turci rekli, eto vam, ostroga je Bosna, ali krivo nam bilo. I pogledajte Jordanci knjige, što Jordanci pišu, pogledajte sad Sirijci pišu, pogledajte sad Libanci pišu, koliko je Turska zaostala, su gdje napravili arapsku revoluciju da se oslobodi bolesnog čovjeka i turske zaostalosti. I ono, problem vehabizma i turcizma, to je puno što su bili Turci, Arapi, nisu mogli jedni drugi. Pa su jedni drugi ubijali, pa optužili da su ubili jedni drugi. Pa dobro, ako su ubili Arapi, Turki i Turci su došli do Rijada i satrili Driju do temelja, ubili muško i žensko i malo i veliko i pametno i glupo. Nikog nisu ostali. I u Bosni su dizali uvijek ustanke, jel tako, traže svoje vilaje, traže. Jel to ispravno, nije bitno. I nađite mi u istoriji
da je Bosanac oženio Turkinju. Nađite mi u istoriju 500 godina je Bosanac oženio Turkinju. Nađite mi u 50 godina, zadnji. Ako nađete, reći pa ima jedan, a ima jedan, Allah, ovako u 500 godina ima jedan, a ima još jedan, maš, za 500 godina ima i dvojica. A nađite mi Turčina da oženio Arapki. A možda ima jedan. Ajde, našli Bosanca, vole li nas Saudijici? Ma svi kažu da vole, nemoj pisat. Ajde zaprosi ženu, suru njihavu. Tako isto Rimljani kad su došli, najvišli su da Arapi njih ne slušaju, ali su jača sila, moraš slušat. Isto tako Jevreji, jača sila, pa moraš slušat. Jel' tako? Međutim, onaj, Jevreji su iskoristili jačinu, slabost i sale, selamite porodice, jel tako, a snagu Rimljana, da bi na kraju optužili i sale i selam, jel tako, da on krši zakat, tako, pa je ovaj naredio da se Isa i selam šta ubije. Naredio da se Isa i selam ubije. Pa je naredio da se ubije Zekerija, pa da se ubije Jahnja, pa da se na kraju ubije i Isa i selam. Nakon što Isa otićemo daleko, 33. godine, Isa a.s. je rođen kada? Prve godine. Jel' tako? Prva ova nova godina, ovo nije svjetski praznik, ovo je vjerski praznik, nova godina je vjerski praznik. Nas neko ubjeđuje da je nova godina nešto svi u nas, tako? Ne. Nova godina, ova što sad ide, jedna što je bila prošla godina nova godina, i ova 2014. To je vjerska nova godina, vjerski praznik. Silvestrova. Jel' tako? Jer hoće da nam kaže ovo svi u nas, nije ovo svi u nas. Međutim, mi smo natjerani na ovo i moramo tako. Ne možeš izvući kada bi ti da se izvućiš. Kad kažeš, nije danas 15. maj, rekli ljudi, koji je, nije nikoj. Pa da mora biti neki, taj nije, a sve drugo je. Rekli ljudi, nisi, no, normalno. Zato je došlo, kaže poslanik, sam doći vrijeme kad bude normalno što je nenormalno, nenormalno ono što je normalno. I tako dalje. 33. godine, Allah šanu će odred da se dođe, jel, da oni htjeno da ubiju Isa alejhi selam. Još nekoliko godina nakon toga, Jevreji će se buniti protiv Rimljana. Eno još otprilike 40 do 47. godine, Jevreji će se pobuniti protiv Rimljana, tako da će doći Rimljan do kuca, opkolit će ga, držat će ga 2-3 godine opsadi, na kraju će ga srušit. I od tada se, od 47. godine, ili od 50. ili koja je to 51. godina, Jevreji iseljavaju, ne iseljavaju, nego uzmaju se koroblje i prodaju se po svijetu i dovode se u Evropu. Dovode se u Evropu, i od tada oni postoje u Evropi. I pogledajte upornost, sve to što su nam oni primjeri. 1000 godina nastoje da se vrati. Koje godine su došli u kuc 48? Čitavi 1000 godina. Tad su izašli i nisu vratili 1948. godine. Uglavnom, to ćemo išla, kad budemo spominjali o istoriji, ona je spomenuti ove detalje. Ali se on odredio šta? Da oni kažu, treba da ubijemo tog čovjeka. Ja tako. Pa Isa sada sjedio u jednoj kući sa svojim učenicima. Različite su predanja koliko njih je bilo dalje, 12, 17, tako dalje. Kada je vojska opkolila kuću, različite su isto tako mišljenja kako je došlo do toga ko je taj koji je uhvaćen. Jedni je predanja kaže da je jedan bio od njegovih učenja koji će ga šta? Izdati. Koji će ga izdati, koji on otkrio gdje se Isa sada sastaje sa svojim učenicima. Pa je Allah šanu njega učinio da on liči na Isa selam, pa još na dunjalku. Kaže, u drugim ajetima kaže da je Isa selam pitao svoje učenika ko hoće da se učini, da ga lakšno učini mojim likom, da na mene liči, a njemu je zagarantovan šta?
Džennet. Pa je se jedan od njiha javio. Također govore da su svi uzeli lik Isa alejhis selam. I dok su on tako sjedok je vojska pošla da provali vrata, otvorila se zidovi ili ploče, koja je bila tako krov, i Allah je šan uzdigao Isa alejhis selam, i to su svi učenici vidjeli. Kad su ovi ušli, zgrabili su onoga koji je ličio na Isa alejhis selam, njega su odveli i razopili ga. U to vrijeme bilo je tako, ko što danas znam, ima različiti običaj kako se ljudi kažnjavaju, ona je tamo strujom, oni sabljom, oni metkom i tako dalje, oni spaljuju, šta ja znam. Da, čovjeka zakucaju na krst, zakucaju ga, oni čalme, ali tako, dignu ga, polomimo na kosti, cjevance, i tako on može dan, dva, tri, pet da stoji i da živi, a ne mora umrti, jel tako? Oman kateluhu, oman salabuhu, alakin šubihe lehu. Ali što vam govori, nisu ga ubili, nisu ga razapili, nego se njima šta pričinilo. Jel tako? To se desilo u Bejtul Maqdis, u Jerusalim. Jel tako? Ali što vam kaže, inni mutawafik. Ja ću tebi dušu uzeti i uzimnuti sebe. Šta znači riječ, ja ću tebe usmrtiti, ja ću tebi dušu uzeti? Kažu ovdje znači da je Isa alejhis selam umru. Jel se razumije iz ovoga? Ajde da je Isa alejhis selam šta? Umru. Ne kažu da je on zaspao kada je došlo vrijeme, da ga Allah šanu šta uzdigni. A drugi kažu da se misli ja ću tebe uzdignuti sebi, ne misli se, jer se u stvari u prvom slučaju, Allah šanu kaže, ona san se zove malo, smrću, tako mala smrt. Pa čovjek kad zaspe, isto da je šta umri. Allah šanu spominje Kur'an, tako. Ili kad da ga Allah šanu sebi uzigne dušu mi, tijelom što se u stvari i dogodilo. Međutim, ovdje je bitna činjenica nama da su oni uzeli drugog čovjeka i njega razapijeli. Od toga dana ovi su njima slagali, jer su znali onda Isa alejhis selam uzdignut, a ovi će svi zapanjaci nakon toga, jer prava vjera, to jest nevjera da je Isa alejhis selam razapet, neće biti od tog dana, nego će biti tek nakon 300 godina, kad je tako, kako zove Cezar ili kralj koji je bio u, gdje je sad Turska, u Rimsko carstvo, kako se zove? Laudi, ili kako se zove, koji je skupio sve sveštenike, sjedili su, razmatrali, kaže jel nije, kogod nije bio, nego mišljeno sve pokolne sveštenike, tako da je od toga dana zvanično vjera ova da Isa alejhis selam Bog, tako da. Međutim, prije toga Allah Žešanu poslao je Meleka Isa alejhis selam, obavijestio ga ovim stvarima. Čak ga je obavijestio da će ga uzdignuti sebi i da će ga jednog dana vratiti jednu od umeta koji će doći posle njega. Znači, Isa alejhis selam znao da će se ovo dogoditi. Jel' tako? Nazvat je Mesiha. Šta znači Mesih? Da smo imali Mesiha i Dajjalu, Mesih i Isa alejhis selam. Da može imat, također može imat dvojno značaj kada je pitan aktivni i pasivni. Može biti da je Masihon, onaj koji je ljude potiru, koja god dotakne svojom rukom, izliječi ga od gube, izliječi ga od slijepila, bio sakat, bio glu, slijep, tako dalje, izliječi ga. Pa je on taj koji potiri. Također, navodi se da je kada je se rodio, da je bio namazan uljem nekim, pa je ga Zekrija selam, otrao, ili je imao mnogo prešao zemlju, pozivajući u ime, pozivajući u ime Allah Dželešanu, pa je zbog toga nazvan isto tako Mesih, zato što se mnogo, mnogo kretao. Jel tako? I Allah je ga uzdigao šta? Uzdigao se. Nakon toga se navodi da su ga nakon tri dana vidjeli. Da su ga nakon tri dana tako vidjeli. Da ga tek nakon toga Allah je uzdigao sebi. I kršćani vjeruju da će se nam vratiti. To nima nije nepoznato.
Samo što na, priče, događaji nisu isti. Kada je nakon tri dana se pokazao, Allah Dželešanu kada je uzdigao i otišao, sjeo pored svoga oca, jednog dana će se šta vratiti. Pa imamo dva mesiha koji će doći. Jedan je onaj koji govori istina, jedan je koji laže. Vidjet ćemo od zadaća Isa Sela Mjesa da ljudima pojasni i da pobije ono što su ljudi ubijeđeni zbog tog njegovog božanstva i tako dalje. Isto tako se navodi da mu je dolazio Iblis. Ona je navodio ga mnoge stvari, tako kao je nisti običan rob, ti si ovako, ti znako, ti si božanstvo. Pa je kaže, jedne prilike došao Melek Džibril i Melek Mikail da stite i sada selam od Iblisa. Pa kaže, on je rekao, to je vaša zadaća, ne možete mi ništa. Ja živim do sumnje dana, baš je došao samo da ga štitite, ali ja ću još uvijek. Pa je kada je došao Israfil, pa je kaže, udario jednim krilom, bacio ga je na mjesto gdje izlazi sunce, pa bude drugim krilom, pa ga je bacio da izlazi gdje zalazi sunce. Pa ga kaže, opet udario, pa ga je u velike dubine, ona neke tmine, zabio negdje u zemlju, kakve bunarove. Pa kaže, o Isa, kada nikada ništa nije u istoriji ovako učinio, ko što s tim je činio. Kaže, ja znam da ne mogu ništa, ali ja ću ljudi natjerati da tebe obožavaju. Ja ću ljude zavest da tebe obožavaju. Kaže, srećemo se jednog dana pa ćeš ti to vidjeti i da sam ja ispunio obećanje. Mnogo je dokaza kada je u pitanju povratak ili slizak Isa Lesela. Imamo u Kur'anu dva dokaza. Allah Dželešanu spominje da Isa alemun ili ilmun lisa, da on preznak sunnjega dana. Jel tako? Također, u sunnetu imamo toliko hadisa, Lema spominje, neko spominje 50 hadisa, ima tu, jel tako, i dodataka i lažnih hadisa. Uglavnom, ono što mi mogli prihvatiti, to je Isa alesalam, je otprilike oko 30 hadisa, jel tako? Koji dosta ima kod Buhari i Muslima, tako da je ulema, cenzus uleme je, jel tako, i ulema je složna da to, da je na stepen mutawatira, znači da je obaveza vjerovati u silazak Isa alejhiselama. Znači, ne smije se to nikako poreći, ne smije se poreći nikako, niti sumnjati u njegov ponovni dolazak. Ashabi su sjedili, pa su razgovarali šta bi to moglo biti sunnet, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta to vi govorite, kaže, eto, posjećamo se, tako, nešto oko sunnjeg dana i tako dalje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nećete sunnji dan dok ne budete vidjeli desetero, jel tako? Pa je spominio Isa alejhiselam, Deđal, pa je spominio tri propadane zemlje, pa je spominio vatru, pa je spominio Dabetul Ard, životinju, jel' tako? Između toga, između ostalog spomenuo je koga? Isa alejhiselam, Jeđuđi, Međuđi, tako dalje. Također spominju poslanice Sarame, tako mi nego čija ruč, moja duša, kaže samo što se Isa alejhiselam nije spustio među vas, jel' tako? Pak će, kaže, slomiti krst, ubiti svinju i ukinuti džiziju. Mi smo rekli i kršćani vjeruju da će Isa alejhiselam šta spustiti, jel tako? Također se spominje gdje će se Isa alejhiselam šta spustiti i kako se spustiti i koje će biti okolnosti. Mi smo već mnoge okolnosti šta spominjali, tako to je sve kroz ove hadise. Kada dođe Mehdi, kada se pojavi Deđal, tolika će fitna narast, toliko će biti ratova na zemlji, toliko će biti ubistava, da ćemo smanj zapasti u situaciju kada više ne budu mogli da izdrži. Jel' tako? Biće oni koji će biti u Mekki i Medini, jer Deđal neće moći ući u Mekku i Medinu. Jel' tako? Ostaće ovi vjernici u Šamu, pa će se skloniti negdje u Damasku. Jel' tako? Ovdje se spominje nakon toga da će se Isa sam spustiti na Bijelu ili kod Bijele Munari. U istočnom Damasku, jel' tako? Spominju se dvije munare ili dva mjesta koja je u tom uvijenu. Spominju munaru
onaj Umejske džamije, ja tako, ima jedna druga munara također, kada spominje, ja nisam bio tamo, koji su dirali studenti, i onda to pisali, danas znam govore, Ibn Hajar govori, ja tako, o kojoj se munari radi, ima jedna munara koja nema mešćina, samo munara stoji na jednoj kapi. Da bismo, slike ima i slike. Ima i slike, ali to može se pojaviti, ja mislim ima i ako sad, danas na internetu ljudi pokazuje stoji, ljudi su to slikali, govori o ti. Je li bilo munara za ne poslanika sa sobom? Nije bilo munara. Nije bilo ni u Mevičke džamije. Nije bilo ni ono što ima danas Damask. Pojavite moćizije poslanika sa sobom. I pored svih ratova koji su prošli u Damask, jel tako? Prošli su i krstaški ratovi, prošli su i tata, prošli su i tu. Nekako nije prošlo kroz Damask. I ovo danas zna rat. Ha? Ostaje bila munara. Ja tako, i toliko će se i da god da će Israel selam, tako kad muslimani uđu u mesjid, da klanjaju klanjaće saba, spustit će se Israel selam, držat će ruke na krila melek, melek će ga spustiti kod te munare ili na munaru. Pa kada vidi da je Israel selam, šta? Reći, hajde pregled nama namaz, reći, Allah što nam počastio ovaj umet, da bude od vas imam, pa će pregledati namaz ko? Mehdi. Ja tako, kad otvori vrata, već će Deđal biti u krušće, čitavo područje. Kad otvori vrata, kad Deđal vidi ko stoji na vratima, rane, onda će ga šta? Nabrat. I rekli smo da će goniti sve dok da ga ne stigne kod babu ludi, jel tako, u Palestini. Ovo je okolnost u kojima će Islana se nam šta? Sići, jel tako? Sići kod ove bijelda sa melicima. Još se spominje onaj, da će biti dva ogrtača koji su, kaže, ofarbani u šafranu, ha? Šafran, on više je na žuto, nek crven. Ono, prema naranđasto, žuto prema naranđasto. Jeste vidjeli kad se stavio na onaj... Začin. Začin, ima, koristi se, uglavnom, ima najmljeni, pa nešto tako. Znači više je žuto nek što je crveno ili prema narandžastom, otprilike tako da će tu biti ta odjelo onaj njegovo onaj ofarban. Poslanik sam također spominje u hadisma njegov opis. Prvo ga je poslanik sam sada gdje ga je vidio prvi put? U Iraku. U Mirađu. Na kojem nebu? Na drugom, trećem, četvrtom, različite se olema. Sad ćemo nabrojati od prvog do sedma neba koje ko, valja li? Mislim, neće ja, vidjet ćete. Ko je na prvom? Adem alejhiselam, jel? Do koje je na drugom? Na drugom Nuh, dobro. Na trećem? Musa. Na trećem Musa. Bolje mi da mi spomenu ko je na drugom, da ne idemo dalje. Na drugom se nalazi Isa i Jahja. Jel tako? Jel se poslanik sa njim sreo tu jeste? Jel tako? Da je poslanik sam se ga vidio oko Kjabi, kako prikazujem kako tavafi oko Kjabi. I tako dalje. Znači poslanik sam sam mnogi hadisma opisuje Isa alejhi selama, jel tako, da je srednjeg rasa, da je široki prsa, kovrđave kosi, jel tako, da ten ima put, bijela, malo crnokosi, tako dalje. Ona, spominje se da mu je kosa kao da je oprana, a nije, jel tako, ona izgleda da je mokra, a nije mokra. A? Ko da sija, jel tako? Onaj, poslanik sam se opisuje Isa alejhiselam. Spominje čak i jednog od ostalonika Taifa, tako, koji liči na Isa alejhiselama, ili jel tako, kako bi osabi, jel tako, dobili sliku kako izgleda Isa alejhiselam. Zbog čega dolazi Isa alejhiselam na zemlju? Šta je razlog što? Jel mogao neki drugi poslanik doći mjesto Isa alejhiselama? Ne bio fol. Prvo je, znači, neki zamjeraju zašto su uopšte raspravljao. Jel znači, ono mogu odrediti Musa, mogu je Adea, mogu je Nuha, mogu je... Nije moglo niko od njega, mogu je neko drugi, mogu je Džibril sam doći, mogu je...
bilo šta drugo mogu. Međutim, je li ulema pokušala da izvuče neki zaključak zbog čega baš Isa alejhi selam. Međutim, prvo ćemo biti imam ovom umetu, tako. Jest da ima Mehdi, međutim, misli da će vladati i da će onaj suditi za svoje vrijeme koje bude boravio na zemlji. Hoće li on doći sa novim šarijatom? Neće. Suće po šarijatu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jel' tako? Pošto je bilo mnogo nepravde, rekli smo još da će za vrijeme Mehdija biti uspostavljena pravda. Pošto je nepravde, jel' tako? Međutim, mislimo, nakon sve su se smiri, nakon što bude, jel' tako, bit će islam i bit će pravda i mir na zemlji. Biće pravda, jel' tako? Kaže, ubit će svinju. Hoće li? Hoće. Sman Allah, što je zanimljivo, sve vjere na zemlji zabranjuju svinju. I Teurat, i Inđi, i Kur'an, i Hindusi, i Budisti, i svi u svojim knjigama zabranjuju svinju. Znači, te vraćate nać da je svinja zabranjena, naićete u Inđil da je svinja zabranjena. Čitate u Pavlu malo. U Tevratu spominje da je Allah sam zabranio svinju, da je nečista, da je prlja i tako dalje. A ovo mi vam kad spominje Pavle, a kada nikada nisam ništa je ovo što je nečisto i zabranio, nešto što je nečisto. Pa se razumije, jeli, onaj, kad gledamo, razumije iz ovoga da je svinja također bila zabranjena. Znate kako su radili, oni prije bili zabranjeni, pa su on topili mas, tako dalje. I Hindusi je nema. Budisti kažu ko jede svinju, nije častan čovjek. I pošten čovjek kaže, neće jesti svinjsko meso. Drugo, kaže, kesiru salib, slomit će krst. Uspostavljanje dokaza, jel tako, kršćanima. Da kaže njima, vidite, ja sam taj Isa alejhi selam koga ste obožavali. Ova što je bio razapet, to nisam bio ja. I svi oni zaista koji dožive to vrijeme, povjerovat će u Isa alejhi selam. Da sam kaže, niko neće, kad on dođe, niko nema da neće u njega povjerovati. Pa je bilo potrebno, jeli, ne mora biti potrebno, međutim, ona Isa alejhi selam dolazi s razlogom da ljudima pojasni da ono što su njega obožavali i uzme na božanstvo, da to nije tako i bilo ispravno je tako. Neće više biti džizije. Neće više biti šta? Poreza. Neće PDV-a. Neće PDV-a. Jel tako? Muslimani kad imaju vlast u svojim rukama, muslimani moraju dati od zekata, a oni koji su unutar muslimanske države, a nisu muslimani, daju PDV. Na tako uspravom njihovo i mogućnost, oni koji imaju daju, koji nemaju, isto ko što ju daju, ko ima para daje zekat, ko nema para ne daje zekat. I oni koji su unutar države, a nisu muslimani, isto tako moraju dati. Šta to znači? Znači da neće biti druge vjere osim islama u to vrijeme. Nema više džizije, nema više PDV-a. Jel' tako? Ubit će koga? Teđala. Glavni zadaća Islam jeste da će Teđala on ubiti. Jer ne može, kao kaže poslanik, sa sada nema vlast nad njim osim poslanik. Da se pojavi u vrijeme poslanika, sa sada tako u poslani, sada se ga ubiju. Kada je govorio poslani Omeru, tamo kada je tio ga Ibn Sajara da ubije, kaže poslani, Omer da ga ja ubijem, kaže Omere, ako je Deđal, ti nemaš na njih vlast, možeš ga ubiti. Može ga samo ubiti poslanik. A ako nije Deđal, onda ćeš ubiti čovjeka napravno. Zato kaže, ostavi to, ne diraj, s jedne strane nemaš koristi. Pa će Allah šalam da Isa alejhi selam ubije Deđala. Kako će ubiti Deđala? Kada se negdje se navodi da će ga ubiti šta? Kopljem. Ja tako. A na drugim mjestu ovaj rivajet nije ispravan, da će ga ubiti, kako će ga ubiti ne znamo, Allah šalam najbolje zna, da će pokazati krv
na svojim rukama od, od Dajjala. Jer kada ga pusti, on bi se istopio. Jel tako? U njegovo vrijeme, ali i selam, također pojača se fitna koga? Jeđuđa i? Jeđuđa i Međuđa. Kada Allašanu pusti da oni izađu iz zemlji. Pogledajte šta će se desiti prije to, koji ratovi, koji zemljotresi. Milijone i milijarde ljudi će poginuti. Allah samo zna ko će ostati živ na ovoj zemlji. I problem Dajjala i njegova sposobnost, i Isa a.s. i njegove mođize, jel tako, i dova kod Allašanu, ali Allah je šanu obavještava i sada sada kada je izlaze moji robovi, kaže nema toga kojim se može suprotstaviti. Sklonite se, nema raketa, atomskih, nuklearnih, tenkova, mina, ništa, nema što može zaustaviti taj narod. Pa će za vrijeme Isa a.s. šta? Gorit ćemo išla naravno susret o Jeđuđu i Međuđu. Nakon toga, za vrijeme Isa a.s. nakon svi ovi, pogledajte danas problema na zemlji. Skoro da nema zemlje na svijetu gdje nema krvoprolića. Nepravdi. Oni tamo, oni vamo, oni protestuju ispred parlamenta, oni ispred vlade, oni na ulici, oni. To je to zemljotresa, nepravdi, cuka, tigrova, ratova, zmija. Možemo li mi reći da nema, evo, koju god ste državu spominjati? Možete li Meku spominjati? Možete li Medinu spominjati? Ima li tamo zmija otrovnica? Ima, ima lavova, ima tigrova, ima puma, sad šta ima? Znači, nije s te strane sigurna država. Odeš u pustinju, zaspiješ, kada uđeš, ako mi ide akrep, ništa. Ako mi ide u zmija, ništa. Pauk, pauk onaj... Škorpijan je. Ili ona udovica, a? Crna udovica, ništa. Gdje god hoću mogu zaspati, ne. Ne kažem, ne govorim, mi o toj sigurnosti u Saudiji, o kojoj o sigurnosti govoriš? O kakvoj sigurnosti govoriš? Možeš li ući da treba, da ne treba viza? Ne možeš. To nije sigurnost ako ne možeš. Ne sigurnost, nego nije rahatluk, ono je sigurnost, a nije, ono, čekaj tamo na lanka, čekaj na aerodroma po satima, čekaj kartu, ovo, ono, to su problemi, znači, nema nikakvu rahatluka, gdje kreniš? I ne znaš ko će lavinom preko Sirije, će li preko će li pogoditi, hoće li ovo, ne, znači, nema sigurnosti. Za vreme je sala se lama, ha, sigurnost, nema rata. Znači, ni jedan jedini se metak neće ispaliti za njegovo vrijeme. Nakon što se smiri situacija. Ni jedna jedina strela neće biti odapjeta, kaže, koristit će svoje strele da žanju u žito. Da mi se danas da kažete, nigdje je metak danas na svijetu nije pukao. Nigdje nijedna krv, nijednog čovjeka na zemlji danas nije prolivena. Je li to moguće danas zamisliti? Pa ne. Znači, nećemo mi samo izdvojiti 100 kvadrata neke države ili harama u Mekke, pa kažemo ima sigurnost. Ne, ne. To bilo nepravedno kad tako radili. Hoćemo da vidimo kad krenem i u Braziliju, Australiju, na Sibir i Englesku i Bosnu i gdje ovdje krije, možda vidim ima li takve sigurnosti. Jer kaže, hajvani koji budu u to vrijeme. Lav će čuvati, bit će čuvar, neće ne trebati cuke oni, lav će čuvati kraj. A vuk će čuvati ovce. A dijete će, kaže, onoj velikoj zmiji u tronci, staviti svoju ruku u usta, čačka tu je po onom jeziku, ona njega neće ujesti. Ma, možemo ti danas negdje reći, ima tako. Neće. Drugo, ili treće, koje smo spominjamo? Prvo, neće biti, neće se mrziti ljudi i drugi. Znači, neće niko nikoga mrziti. Neće niko nikome zaviditi. Neće se niko ničega bojati. Ovo kad bi rekao nekom da to može biti, nemoj, tu ljudi. I u Jehovi se doći kad nose i on nešto, ono, sanjaju nešto, ima, ali će se neko dotići gore, nešto će se dogoditi. Doće jedan dan, nestat struje, pa opet dođe struje i napuživimo ovome što mi govorimo.
Ali ne možemo tek tako proći. Vidjeli smo mi kakva fitna i kakav nered treba da prođi i da se preživi da bi se dočekalo ovo vrijeme. Znači, nešto ne sa struje pa dođe struje. Ne, ne može malo sutra tako. Ne može tako. Nego treba to za rad. Blagostanje koje će se dogoditi. Jer kad pomri jeđuđ mi jeđuđ. Je li tako? Allah šanu će bit će bačen negdje na kakve rivine taj narod. Znači, neće moći se... Znači, to ikad će biti smrad na zemlji. Tu su milioni i milioni ljudi poginuli. Životinja. Ne znam ni ja šta, rušene. Teško je tu živjeti. Pa će Isa sve nazvonite, Allah šanu da očiti zemlju. Pa će pas kiša, a? Pa će Allah šanu saprat zemlju. Nakon toga će Allah šanu dati blagodat. Vinogra, jedan grozd, a? Sjene grupa ovolika, 30 ljudi, 40, najedu se. Nar jedan, onaj roman jedan, tako, razvoriš, to zbobe košake. A? Znači, od jednog grupa ljudi će se moći najesti od jednog. Naranđa je tolika, zamislite taj blagodat. Pa ja to nije ja, nego nije, to nema nikakvom filmu. Danas filmu je samo tuča, ratuje nekako, tako. Igrice samo je, i ako igraš na PlayStationa, kako se zove? Čega igraš? Igra Real protiv Barcelona. Ja protiv drugog. Ja protiv drugog. Šta god da uzmiješ, sve nešto protiv drugog, ništa nema zajedno. Sve je namješteno da je sve neko protiv nekog. Znači, ništa se, niko ne postiće da nekom nešto, sve su ratovi, sve ga ubiga svojim nogama. Jel tako je, nije tako? Jes tako. Školstvo. Jel ona šta nam redio ikre? Svak danas se i veliko i glupo i pametno i malo i muško i žensko Allah naredio ikre. Jel Allah naredio ikre? Prvo to je jedan dio ajeta ili jedan dio Kur'ana. Šta je dalje? Dobro, jel to biologija u šestom razredu počinje Bismillahirrahmanirrahim? Jel matematika počinje Bismillahirrahmanirrahim? Jel geografija, šta to počinje? Pa su nam podvali istoriju. Jel nisu? Slagali nam pola istorije. Slagali su nam i fiziku. Mislim da na fiziku nisu slagali. Možda matematiku, a? I kod matematike je nesigurno, jer kažu... Koliko je 22? 5. Kod njega je 22, 5. Pa kaže 2 plus 2, da ovaj nije sam 5. I to nam pokušaju slagati. Tu se nekako ne dam. Tako. Ali i to je pokušaj da nam zametnu s druge strane. On neće da kaže da je 2 i 2 5, neko hoće da kaže vaša matematika islamska nije dobra, jer jednu mušku pripada kod dvima ženskim. To nije ispravno. On hoće da nas uči matematici da je 3 podijeljeno na 3, jednako jedna trećina. Mi kažemo ne. Nego 3 podijeljeno na 3 je 2 polovine. A nije 2/3. Pa i ovo hoće da nam podmetnu, pa nam matematici lažu. Jer jedan uzima 1/2, a dvoje uzima po 1/4. Je li tako? Pa će 3 podijeljeno na 3 biti jednako 2. A neće biti šta? Neće biti 1. U biologiji nam podmeću. Iz biologije se uči kako je nastao svijet, je li tako? Postoje teorija, ha? Kako nastaje, to što se iz biologije uči. Pa smo mi to i podmetno. Znači svaka kod nama pokušaju šta? Podmetno. I ove stvari, jel tako, a? Pokušaju da nam smušte, da nam ubaci i tako dalje. Pa kažu, pogledajte, vi sad će doći Isa Alejhiselam. Međutim, kažemo, treba ovo šta za? Treba zaraditi. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavestava sahabe da će doći Isa Alejhiselam. Pa kaže, posalamite ga od mene. Posalamite ga od mene. Evo u redu prenosio je hadis, pa kaže, nadam se da će Isa selam, da će dočekati da dođe Isa selam. Pa na smrtnoj postelji kaže, ja vidim da ga nisam dočekao, kaže, poslani sallallahu alejhi ve sellem rekao da ga posalamite, kaže, a posalamite ga od Ebu Hureyri. Posalamite ga od Ebu Hureyri. Još se spominje da će Isa selam obaviti hađ.
Nema jednog poslanika da nije obavio hađ. Prvi koji je izgradio Kabu. Čak se navodi da je, ha? Ibrahim se vama doveo hađar, Ismail, gdje je Kaba? Ibrahim se vama sagradio. Adem je se vama sagradio Kabu. Čak neki kaže da smeli si prije njega sagradio Kabu. Ibrahim je renovirao. Jer kaže, ostavi svoj elad kod inde beytik el muharram. Tako ja sam ostavio, o moj Allah, ja sam ostavio svoj ćelad gdje kod? Kod časnog hrama, kaže Ibrahim a.s. Kada je ostavio hađer i otišao, onda se okrenuo i kaže, o moj Allah, ja sam ostavio svoju familiju kod časnog hrama, nema sastinja, nema vode, nema ništa, pa ti nije u skrbi. Pa će, kaže, Isra selam doći i obaviti hađ. U jednom knjih sam našao da će Isra selam ženit i da će imati djeci. I pita jednog šeha što me prodavao. Kažem, ja ću se Isra selam ženit. Kaže, gdje si to prošto Allahat? Kaže, ja to nikad nisam prošto. Rekao, ja šeha jesam. Gdje si prošto? Sada ću donijeti knjigu. I donijel sam knjigu. Pa kad je ljudi, obično su hadisi izmiješali prije ono, jeli? Prvom vijeku, drugom, trećem vijeku. Kaže, evo i sad pošli ljudi izmiješati. Nije nikako dokada si sam selam žent, je li tako, onaj, našto to bude s ovoga kraja, tude Bosanka ili Saudika. Međutim, kažemo, znači, eto, ja nisam mogu odnađen knjigu, onaj, gdje se spominje da si sam selam žent. Ono što spominje, koliko će ostati na zemlji. Spominje se 40. Spominje se 40 godina. Da se misli da će on ostati 40 godina nakon što dođe, pa će provesti 40 godina na zemlji, i će se u stvari dogotovi događaj koje smo spomenuli za 7 godina, pa se misli njegovi 33 godine koje je provio na zemlji, pa je Agalašanu uzdigao, pa će se vratiti da umre zemlje od zemlji, pa će još provesti 7 godina, pa je ti 40 godina njegovog boraka na zemlji. Agalašanu najbolje zna. Tako smo govorili da će i Mehdi, da će Deđal ostati 7 godina, to je 40 će ostati tako Deđal, prva godina, tako kako smo spominjali. Kao će biti vrijeme smrt, nekako drugačije će biti nego u ovo vrijeme. Znači, za 7 godina može se svašta dogoditi. Da prođe ovih ratova, da prođe ovi belaj i da to bude sve nakon toga. I kako će biti, Allah što najbolje zna. Bilo da je 7.40, nije uopšte bitno. Ono što se spominje jeste da će doći i umrti u Medini i da će biti zakupan pored poslanika sa Sveo Bekra i Omere. Jer kažu, soba Ajša radijallahu ta'ala bila je mala sobica, znači nije bila velika sobica. Poslanik se kada je ukupan je pored njega ko? Ebu Bekr. I ostalo je, kažu, još jedno mjesto. I Ajša radijallahu ta'ala kaže, ja sam to mjesto čuvala pored svog babi, pored svog muža poslanika sa Sveo. Kaže, da razumije se da je bilo još samo jedno mjesto. Međutim, kada je umro Omer, kada je Omer izbio na smrtnoj postelji, kaže, idite Ajše i pitajte, izvom da ja da mene okupaju. Pa kaže, Ajša, htjela sam šta da ja budem na tom mjestu. Pa su njega okupali. Od tada, od Omera, do 700 i neke godine, tako, moglo je se doći do kabura poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moglo je se doći. I poznat događaj koji se dogodio kada su htjeli da ukradu tijelo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je došao halifa, pa je to spriječio i tako dalje, spominjat ćemo to kasnije. Onda su oni okružili čitav sobu Ajše, na jednoj određenoj doljini, ne mogu se sjetiti dubini, da li to bi 3, 5, 10 metara, pa su mjedona izlili. I onda su digli zid i potpuno su zatvrli kabur poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Znači, zid koji se napravio tada, danas znam postoji, ja tako. Nakon toga će zatvoriti s gornje strane i koju godinu kasnije napravit će se ona kupola koja je danas stoji, koja će kasnije te tu Turci ofarbati u zeleno i već je neku godina u zelenom. Nakon toga će se napraviti još jedan zid oko sobe Ajše i nakon toga će se napraviti još jedan treći zid, to je onaj treći zid koji danas hajde, dolaze i gledaj. Znači, postoji tri zida oko kabura poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jedan je potpuno zatvoren.
Znači, možemo tačno reći da otprilike sada oko 700 godina nikada niko nije vidio kabr poslanika sa srednjim tjomaran i Ebu Bekra. Jedno priča da neko hoće da skrnani kabur, da nešto ruši ga, nešto će ga izvrat, presel, tako dalje, to su priče. Ali sam vam dao da ti cijeli sa 7 vjekova, svi oni koji su prošli kao vladari kroz Hidžaz, i Turci, i kasnije i ove sa Saudijska država, tako dalje, znači nikada niko ne dira taj zid i potpuno je zatvoren. Međutim, oni koji su bili, koji su doživjeli to vrijeme, kažu, kad je onaj saljeval taj mjedok u poslovniku, kad su izdali zid, kaže, ima još jedno mjesto, još bi se čovjek jedno mogao zakopati, znači još je ta, ostao jedan prostor unutra da može još jedan kabor da se stavi. Pa kažu, tu će biti zakopan Isa, ali sam Allah što najbolje zna. A mi kad budemo što govorili o samom Medini i o samom izgledu harama, onaj spominjat ćemo i kako izgleda sama soba Ajše i kako izgleda sam položaj kabura šerifa, poslanika sa Osrame, ona pokazivat će to na slikama jer postoji onaj nacrt i oni, jel tako, koje kolema radu u zadnje vrijeme, kako bi to moglo stvari unutar da izgleda, kako mogu unutar da izgleda, ona, jer mnogima to nije dostupno danas, ona osim. Allah što najbolje zna. Molim vas da bude dokaz za nas, oni protiv nas, kad sretimo sa Allahom za stranu, a neće biti koristi djeca i imenika. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة